Od kraja jula do kraja septembra, kada je polinacija ambrozije aktivna, svako ko je alergičan na korov ambrozije treba da povede računa i da se zaštiti. To je jedan od najjačih prirodnih alergena, a prema nezvaničnim procenama, u Srbiji svaki peti stanovnik pati od alergije na ambroziju. Polen od ambrozije širi se vazduhom, tako da svi koji su osetljivi reaguju na te alergene koji provociraju imunološki sistem da reaguje jače nego što bi to bilo uobičajeno kod ljudi koji nisu osetljivi. Uglavnom deluje na respiratorni sistem, pre svega na gornje partije disanih sistema, ali se manifestuje i na sluznice oka, ponekad čak može biti praćeno i otokom kapaka. Najčešće reakcije su kijenje, kašljenje, crvenilo na koži, čak i otežano disanje. U težim slučajevima ovi simptomi dovode i do alergijske astme. Kao i svaka alergijska reakcija, kod ambrozije je ista priča. Možemo da dođemo na svet s tim da ne reagujemo odmah, odnosno da se to manifestuje u kasnijem periodu kada imunni sistem u sukobu sa različitim i drugim alergenima razvija tu prenaglašenu reakciju. Nekada može da se dođe i na svet već u tom nekom najranijem periodu da se manifestuju reakcije osetljivosti. Znači, to su individualne stvari, nema pravila. Za ovu alergiju ne postoji lek, jer je to burna reakcija imunog sistema na alergene, odnosno na supstance iz prirode kao što je polen koji uopšte ne ugrožavaju organizam. Kada je koncentracija polena povećana u vazduhu, lekari ne preporučuju provetravanje prostorije. Također, tada veš ne bi trebalo sušiti napolju, a potrebno je nositi naočare za sunce koje smanjuju kontakt alergena sa očima.